Želimo vam dobro veče. Pratite dnevnik Prima mreže. Na početku pregled vijesti dana. Naredne godine u vladi Srpske novo ministarstvo, najavio predsjednik Dodik. Zasjedalo koordinaciono tijelo za pitanje migracija u Bosni i Hercegovini. Iz vlade Srpske poručili, u Srpskoj nema uslova za zbrinjavanje migranata. Počela sanacija i rekonstrukcija Romanijske ulice na Palama. Opština Istočno Novo Sarajevo, za 17 preduzetnika podsticaj od 40.000 maraka. Načelnik opštine Pale potpisao ugovore o stipendiranju 70 studenata. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija danas o kosmetu. Otvorena američka ambasada u Jerusalimu, protesti Palestinaca, desetine mrtvih. Sutra promjenljivo oblačno, povremeno sa kišom. U Banja Luci je danas održana sjednica Organizacionog odbora za obilježavanje 25 godina od osnivanja Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske. Sjednici odbora prisustvovao je i predsjednik Srpske Milorad Dodik i od naredne godine najavio formiranje novog ministarstva u vladi Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da Republika Srpska namjerava da početkom naredne godine formira posebno ministarstvo za nove tehnologije i razvoj, u čemu će nesumnjivo podršku pružiti i Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske. Mi želimo da to ministarstvo bude primijenjeno karaktera, ne apstraktnog u smislu nauke, ne bi isključio da bude ministarstvo koje će se baviti primjenom nauke i dostignuće koje imamo ovdje i bilo gdje u svijetu, a pogotovo primjenom i implementacijom tehničkih rješenja koji bi mogli da podignu naše društvo na više tehnički nivo. Akademija je za sebe ostavila značajne projekte. Oni su ogledaju u činjenici da je već enciklopedija doživjela svoje već početno izdanje i da se nastavlja dalje da radi. Mnogi seminari i mnogo važno pitanje jeste uključenost Akademije u širu strukturu akademskih organizacija Evrope i svijeta. Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović smatra da činjenica da je usred građanskog rata osnovana institucija kao što je Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske govori da su i u to vrijeme ljudi razmišljali da treba da dođe mir, da se radi, živi normalno i učestvuje u izgradnji savremenog svijeta. O važnosti Akademije mislim da ne treba posebno trošiti riječ. Sama činjenica da je ona danas u poslovnim odnosima sa drugim akademijama drugih država, da je priznata u mnogim institucijama širom Evrope i svijeta i razmišljajući na taj način možemo zaključiti da je ovo jedan od promotera Republike Srpske, jedan od stubova i Republike Srpske i mislim da građani Republike Srpske na sve ono što je Akademija uradila do sada mogu da budu ponosni. Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Rajko Kuzmanović rekao je da Akademija ima što da kaže i pokaže za ovu godišnjicu jer je riječ o instituciji koja se bavi nizom važnih društvenih pitanja i ona je kao takva važan stup državnosti. Stup koji na određen način pokazuje da su situacija u Republici Srpskoj takva da postoji svijest kod ljudi, običnog čovjeka, svijest o tome da treba Republici jedna najviša naučna i umjetnička institucija kao što je Akademija. Moram reći, pored toga što postoji takva svijest, postoji razumijevanje najviših organa vlasti, počeo od predsjednika Narodne skupštine i predsjednika vlade. Zato ova proslava treba, zapravo obilježavanje, treba da pokaže snagu i jedinstvo nauke, politike, one politike državne, ne svakodnevne, snagu nauke, politike i snagu naše vizije budućnosti
Republike i budućnosti svih nas. Svečano obilježavanje 25 godina od osnivanja Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske predviđeno je za septembar ove godine, a pokrovitelj obilježavanja bit će predsjednik Republike. U Sarajevu zasjeda koordinaciono tijelo za pitanje migracija u Bosni i Hercegovini, kojim predsjedava predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić. Sastanku prisustvuju predstavnici Ministarstava bezbjednosti i ljudskih prava Bosne i Hercegovine, službe za poslove sa strancima i granične policije, Direkcije za evropske integracije, ombudsmani Bosne i Hercegovine za ljudska prava i američki ambasador Maureen Cormack. Iz granične policije Bosne i Hercegovine ranije je upozoreno da je sve veći priliv migranata u BiH i da se više ne radi o pojedinačnim slučajevima, već o organizovanim pokušajima ulaska većih grupa migranata u zemlju, te da ovoj policijskoj agenciji nedostaje više od 500 kadrova. Vlada Republike Srpske juče je na hitnoj sjednici zaključila da na prostoru Republike Srpske nema uslova za zbrinjavanje migranata. Jedan od zaključaka vlade je da se obezbijedi pojačano prisustvo pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u rubnim područjima. Vlada Republike Srpske traži od granične policije BiH da pojača rad na granicama, a od predsjedništva BiH biće zatraženo da uz angažman oružanih snaga Bosne i Hercegovine obezbijedi pojačanu kontrolu granice. Vlada Srpske je zaključila da će obezbijediti potrebnu logistiku za transport i tranzit migranata. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić rekao je da Bosna i Hercegovina ne može sama da riješi problem takozvane balkanske rute migranata. To zavisi od Turske, Grčke, Albanije, Crne Gore, pa tek onda na red dolazi Bosna i Hercegovina, zadnja zemlja u nizu pred Evropskom unijom, izjavio je Mektić za BHRT. Prema njegovim riječima na tu rutu može da utiče Evropska komisija tako što bi još jednom trebalo da preispita ugovor sa Turskom kako bi zvanična Ankara zaustavila kretanje ilegalnih migranata u tom pravcu. Mektić je rekao da će predložiti proširenje kapaciteta za prihvat i registraciju migranata i da bi oni trebalo da poštuju odluke nadležnih organa. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovaraće večeras u Mostaru sa hrvatskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Predsjednik Srpske u Mostaru će večeras prisustvovati tradicionalnoj manifestaciji 17. Večernjakov pečat. A hrvatski član BH predsjedništva Dragan Čović večeras će u Mostaru primiti i predsjednika Hrvatske Kolindu Grabar-Kitarović, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Godišnjica stradanja pripadnika JNA u Tuzli biće obilježena sutra na gradskom groblju Pučile u Bijeljini, gdje su sahranjeni posmrtni ostaci 29 vojnika stradalih u Tuzlanskoj koloni 15. maja 1992. godine. Muslimanske snage napale su i zasjede kolonu JNA koja se u dogovoru sa vlastima Tuzle mirno povlačila iz kasarne Husinska buna. U koloniji je bilo 200 motornih vozila i oko 600 starješina i vojnika. U napadu je ubijeno 59 vojnika, a 44 je ranjeno. Prošlo je 26 godina, a porodice žrtava i učesnici Tuzlanske kolone i dalje traže pravdu. Su jednostavno postavili zasjedu i vojnike koji sigurno ne mogu biti nikako vojni cilj, ako nisu bili u vojnoj formaciji, nego su mirno sjedili pod tiradama kamiona. Oni su otvorili na njih vatru, mučki su ih ubijali. Mi sutra u Bijeljini, istina, nismo u Tuzli mogli to da obilježimo, zato što nisu htjeli da prihvate naše zahtjeve, a zahtjev je bio jako jednostavan i prost, da se na licu mjesta, na licu stradanja položi spomen ploča i da mi možemo uz naše pravoslavne hrišćanske običaje dati pomen i odati dužnu poštu poginulim pripadnicima Jugoslovenske narodne armije. Mi to obilježavamo u Bijeljini, ali onog momenta kad se steknu uslovi, kad tuzlanske vlasti prihvate ono što mi tražimo, a mi tražimo ono elementarno što je pristojno svakoj žrtvi, mi ćemo se vratiti na mjesto stradanja. Izvršni odbor predsjedništva Republičke organizacije porodica zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila
Ocijenio je danas u Banja Luci neprihvatljivim objavljivanje centralne evidencije nestalih lica u Bosni i Hercegovini ukoliko ta baza ne bude sadržavala podatke o okolnostima nestanka, statusu nestalog lica te da li je vojnik ili civil i podatke o nacionalnosti. Tražimo da se u zakon o nestalim licima unese pojedinačno ime i prezime svake nestale osobe, nacionalnost, da li je bio vojnik ili civil i tačno mjesto gdje je nestao. Ovo su danas poručili predstavnici Republičke organizacije porodica poginulih, zarobljenih boraca i nestalih civila. Kako je istaknuto, neprihvatljivo je da se evidencija svede na brojku bez znanja o kome je tačno riječ. Ako oni žele da to masovno urade procentualno u jednom načinu ili brojku da se tu nalaze i Srbi, Hrvati i Bošnjaci, a da ne znamo po imenu i prezimenu ko je nestao, kad je nestao, ko je bio vojnik, ko je bio civil, ko je nestao u logorima, gdje i kada, mi se s tim nećemo složiti sigurno. Tu moramo imati zaključak i već ga imamo takav, da ćemo 100% ići do kraja i nećemo prihvatiti zakon ako bude drugačiji nego što mi to želimo. Ono od čega mi nećemo odustati jeste da se imenom i prezimenom sa nacionalnošću, okolnostima stradanja evidentiraju sve žrtve iz proteklog rata, odnosno svi nestali koji su se nalaze u Institutu za nestala lica. U Republičkoj organizaciji porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila nezadovoljni su i radom suda i tužilaštva BiH na procesuiranju ratnih zločina počinjenih nad Srbima. Slobodno možemo reći da je ono politizovano, pristrasno, jednostrano, gdje je i predmet Atif Dudaković pokazao da jedni aršini postoje za zločince iz reda bošnjačkog naroda, a da se skroz drugi aršini primenjuju kada su optuženi iz reda srpskog naroda. Činjenica da se Atif Dudaković brani sa slobode govori o tome da on ima mogućnost da utiče na svedoke i da isto kao i predmet Naser Orić i Sabahudin Muhić dovede u situaciju da dobije oslobađajuću presudu. Zbog toga iz ove organizacije traže da se ispravi nepravda prema porodicama srpskih žrtava, da se predmet Naser Orić i Sabahudin Muhić ponovo vrati na suđenje, odnosno da se ukine prvostepena oslobađajuća presuda. U toku je i podnošenje tužbe protiv Instituta za nestala lica BiH. U svakom slučaju za njihov neodgovara rad kad je u pitanju traženje nestalih lica, kad je u pitanju ekshumacija nestalih lica, kad je u pitanju rade patologa, na primjer, koji već ima mogućnost da radi, imamo toliko u našim kosturnicama posmrtnih ostataka da komotno u Banja Luci možemo da to radimo. Porodice poginulih i nestalih očekuju da Zavod za sudsku medicinu Republike Srpske obavlja identifikacije posmrtnih ostataka nestalih koji se godinama nalaze u spomen kosturnicama u Srpskoj. Na Palama je danas počela sanacija i rekonstrukcija Romanijske ulice, projekat vrijedan 1.153.000 maraka. Iz pomoći vlade Srbije obezbijeđeno je 978.000 maraka, dok je 175.000 maraka obezbijedila opština Pale. Sanacija obuhvata stari dio puta preko kalovitih brda od gradske kafane do pansiona Olimpik, ukupne dužine 2 km i 662 metra. Izvođač radova je preduzeće Iliđa Putevi iz istočnog Sarajeva, a rok za završetak radova je 120 dana. Iz opštinske uprave Pale saopšteno je da će dolaziti do povremene obustave saobraćaja, pa mole građane za razumijevanje i strpljenje, jer je riječ o obimnom i značajnom infrastrukturnom projektu za lokalnu zajednicu. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić potpisao je danas ugovor o podsticajima od oko 40.000 maraka sa 17 preduzetnika koji se bave različitim poslovnim djelatnostima. Riječ o podsticajnim sredstvima iz prošle godine jer je konkurs kasnio, a ukupno bi trebalo da bude raspisan i za ovu godinu. Jedan od preduzetnika koji je potpisao današnji ugovor za dobijanje podsticajnih sredstava je i Mladen Vidović, čija supruga je vlasnik suvenirnice. Iznos je 1.500 maraka i bit će iskorišten za kupovinu novih nekih mašina koje nam fale to da upotpunimo proizvodnju. Širimo se, otvorili smo još jednu poslovnicu u Trebinju. Ovdje smo sad malo zbog ovih radova na parku uzeli godišnji odmor dok malo to se sve sredi, ali dosta je dobro, nadam se da će biti još bolje.
Nadležna komisija Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti je na osnovu pristiglih prijava podržala one koji duži period posluju ili su tek počeli sa radom, a imaju realne financijske pokazatelje da mogu nastaviti poslovanje na području ove lokalne zajednice, rekao je načelnik Ćosić nakon potpisivanja ugovora. Mi svake godine imamo u našem programu rada, kako opštinske uprave, tako i program rada Skupštine opštine, program posticaja razvoja privrede i poljoprivrede na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Iz tih sredstava, otprilike u nekom omjeru 50:50, podržimo i privredu i poljoprivredu. Podržavamo ljude iz različitih branši, kako u poljoprivredi, tako u privredi, ali ono što je danas specifično, danas smo potpisali ugovore o dodjeli poticajnih sredstava iz 2017. godine, s obzirom da je konkurs malo kasnije, a bit će raspisan naravno i za 2018. sa 17 zanatlija, preduzetnika, ljudi koji se bave različitim poslovnim djelatnostima u vrijednosti blizu 40.000 konvertibilnih maraka. Ja moram da kažem da je tu bilo ljudi iz različitih branši i ponosan sam. Na području opštine Istočno Novo Sarajevo djeluje značajan broj zanatsko-preduzetničkih djelatnosti gdje možemo slobodno izdvojiti kozmetičke salone, možemo izdvojiti ljude kao što je bio ovaj prethodnik koji se bavi prodajom suvenira i on je jedan jedini i siguran sam da će u budućnosti ih biti još više. Ljudi koji se bave grafičkom djelatnosti, bila su dva korisnika, bilo je jedan broj ljudi koji se bave trgovinom nabavke obrtnih sredstava, što znači da mi kroz taj program podržavamo širok dijapazon privrednih djelatnosti. Opština Istočno Novo Sarajevo svake godine realizuje program podsticaja za razvoj privrede i poljoprivrede. Ovim programom za 4 godine podržano je između 120 i 150 korisnika, a registrovano ih je nešto više od 300 na području Istočnog Novog Sarajeva. Ćosić je podsjetio da je u toku i javni poziv Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske, za koji preduzetnici mogu aplicirati i jedan dio sredstava dobiti i na taj način. Načelnik opštine Pale Boško Jugović potpisao je danas ugovore sa 70 studenata koji će u akademskoj 2017-2018. godini primati opštinsku stipendiju u mjesečnom iznosu od 120 maraka. Sa prosječnom ocjenom 9,32 pravo na opštinsku stipendiju ostvario je Stefan Lopatić, student 3. godine na katedri za istoriju na Filozofskom fakultetu na Palama. Stefan kaže da nije teško postizati dobre rezultate kada se radi ono što se voli, a sa njim se slaže i studentkinja 3. godine ruskog i srpskog jezika i književnosti Jana Pavlović, također dobitnica stipendije. Pa stipendija, kao što je načelnik rekao, jeste više simbolična, ali znači nam prije svega zato što vidimo da sama opština i zajednica u kojoj živimo cijeni naš trud i uvažava. Drago mi je da je prepoznat naš trud i naše zalaganje i veoma mi je korisna ova stipendija. Načelnik opštine Pale Boško Jugović čestitao je studentima na dosadašnjem ostvarenom uspjehu, istakavši da će opština naredne godine planirati više sredstava za ovu namjenu. Ono što me posebno raduje je da su tu studenti sa 28 različitih fakulteta iz 4 kategorije, iz oblasti uspješnih studenata, uspješnih koji studiraju u Srbiji, studenti sa invaliditetom i sve ostale kategorije. Mi smo proširili namjerno listu, obzirom da je konkurs bio za 60 studenata, dodali smo još 10, jednostavno nismo htjeli da povrijedimo nikoga i svi koji su ispunili uslove koje su traženi konkursom su u prilici da dobiju stipendiju. Ukupan iznos koji je opština Pale dodijelila za stipendije iznosi 96.800 konvertibilnih maraka. Na konkurs za stipendije mogli su da se prijave studenti koji se školuju i obrazuju u ustanovama u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i inostranstvu, a imaju stalno prebivalište opštine Pale. Na lokaciji Pomoli u selu Tvrdimići u opštini Istočno Novo Sarajevo danas je počela izgradnja prirodnog amfiteatra Beli Vuk, čija je vrijednost 960.000 maraka. Projekat finansira opština Istočno Novo Sarajevo, a planom je predviđeno da ovaj lokalitet bude mjesto za prijatan boravak, ali i odmor turista na 1054 metra nadmorske visine uz odličan pogled na Istočno Sarajevo i Sarajevo. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić rekao je da se izgradnjom prirodnog amfiteatra Beli Vuk proširuje turističko-rekreativna ponuda i sadržaji koji ovoj lokalnoj zajednici nedostaju u dijelu razvoja ruralnog turizma. Vrijednost radova 96.000 konvertibilnih maraka, ispoštovane sve procedure, nakon projektovanja izabran izvođač radova i na ovaj način proširujemo svoju turističko-rekreativnu ponudu, odnosno sadržaje koje opštini Istočno Novo Sarajevo nedostaju
u dijelu razvoja ruralnog turizma, ali i ostalih oblika. Mi smo na ovoj lokaciji već izgradili lovački dom, izgradili smo određen broj mjesta za odmor, ali ne ostajemo sa tim, ne zaustavljamo sa tim, nego nastavljamo. Ćosić je istakao da ove projekte finansira opština vlastitim sredstvima, ali se nada i podršci viših nivoa vlasti. Da sve ovo što radimo, radimo opštinskim sredstvima, znači sredstva opštine Istočno Novo Sarajevo, i očekujemo da će konačno da bude prepoznato i od viših nivoa vlasti. Ja se nadam da će Vlada Republike Srpske, nakon onoga što uložimo ovdje, nakon izgradnje ovog amfiteatra, nakon dodatnih sadržaja za odmor, nakon usvajanja urbanističkog projekta, prepoznati ovo mjesto kao veoma bitno mjesto na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Očekujemo da će i nadležna ministarstva, prije svega Ministarstvo trgovine i turizma, Ministarstvo porodice, omladine i sporta, Ministarstvo poljoprivrede, nadamo se da će ovo prepoznati, jer ovaj lokalitet je od vajkada značajan za ove ljude ovdje. Tokom ratnih dešavanja 92. 95. u mnogome je značio, ova lokacija je bila veza sa Jahornom, sa Palama, ovim putem su ovdje ljudi prolazili i nama je cilj da ga danas upotrijebimo u druge svrhe. Direktor preduzeća Aquamont Merc Nikola Lalović zahvalio je načelniku opštine na ideji gradnje lovačkog doma i amfiteatra, navodeći da će to biti lijepo mjesto za izlete, koncerte i različite manifestacije. Sve će biti po planu izvedeno u skladu sa normama građevinskim i po projektu. Rok je 45 dana. Ovo turističko naselje bit će upotpunjeno ugostiteljskim i smještajnim objektima s ciljem promocije turizma i poljoprivrede i plasiranjem domaće proizvodnje. Na Sokolcu su svečano dočekani hodočasnici koji su se vratili sa pokloničkog putovanja manastiru Ostrog. Ovogodišnje putovanje posvetili su borcima koji su dali život za Republiku Srpsku i za oko 1000 boraca koji su vječno utočište našli na vojničkom spomen groblju Mali Zejtinlik u Sokolcu. Sveštenstvo crkvene opštine Sokolac, predstavnici lokalne vlasti, brojni vjernici, rodbina i prijatelji dočekali su sinoć hodočasnike u porti hrama Romanijske Lazarice. U zajedničku molitvu prenijeli su nam svoje iskustva sa 10. jubilarnog putovanja. Još jednom su dokazali da je snaga vjere i ljubavi najveća sila koja pokreće čovjeka. Pa bilo je stvarno i napora, ali jaka je želja bila za tim i taj osjećaj se ne može opisati, to se mora doživjeti jednostavno. Koji od dana je bio najteži? Možda drugi. Ne znam kako da krenem, a da me ne savladaju emocije. Zaista neopisivo, nedoživljeno. Meni je četvrti put da idem na hodočašće, svaki put je to sve bolje, sve naprednije, sve tvrđi u vjeri. To što je sve masovnije, to samo pokazuje da ova naša Romanija ima prekrasnu omladinu. Meni je zaista bila čast biti u jednoj ovakoj koloni sa ovim mladim ljudima kojih je svake godine sve više i više. Ove godine 30 ljudi je učestvovalo. Pridružili su nam se sugrađani iz Istočnog Sarajeva od ozdo, prijatelji naši, drugari iz Rogatice, iz Han Pijeska, tako da smo u bukvalnom smislu predstavljali Romaniju i romanijski kraj. Mi jesmo u manjini, ali evo, da ove godine nas je i najviše, nas 7 je krenulo, djevojaka na ovo hodočašće. Mislim da ne treba ničega da se boje, da je to nešto što uz Božju pomoć svi mogu podnijeti, i momci i djevojke, jedno prelijepo iskustvo koje svi treba da dožive. Hodočasnici su na Đurđevdan po blagoslovu sveštenstva crkvene opštine Sokolac otišli na 10. jubilarno putovanje manastiru Ostrog. Ovogodišnje putovanje posvetili su onima što život dadoše za Republiku Srpsku u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu, za oko 1000 poginulih boraca koji su vječno utočište našli na vojničkom spomen groblju Mali Zejtinlik u Sokolcu. Na Palama je sinoć u sportsko-poslovnom centru Peki održana druga smotra dječijeg folklornog stvaralaštva Republike Srpske. Organizator manifestacije je Savez amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske, generalni pokrovitelj Ministarstvo prosvjete i kulture Srpske, a sponzori opština Pale i grad Istočno Sarajevo.
Druga smotra dječjeg folklora okupila je na Palama 400 djece uzrasta od 7 do 15 godina. Na smotri su se koreografijama predstavili folkloraši iz Mrkonjić grada, Banja Luke, Čelinca, Trebinja, Doboja, Milića, Brčkog, Gradiške, Mokrog i Čačka. Zdravo, ja sam Bojana Jovanović. Igram u kudu evo već 5 godina. Ovo mi nije prvo takmičenje, bila sam na mnogim do sad. Bili smo u mnogim gradovima, naravno, bilo nam je divno. Ja sam Marko Radivojac, u ovom igramo 2013. godine. Već smo bili smo na dva takmičenja i mi smo bili domaćini prve smotre dječjeg folklora. Onaj ko ne igra folklor, taj jednostavno ne razumije kako je lijepo putovati sa folklorom. Prva smotra dječjeg folklornog stvaralaštva održana je u Gradišci. Ove godine uloga domaćina pripala je kulturno-umjetničkom društvu Mladost sa Pala. Danas nam je pripala čast da budemo domaćini druge smotre dječjeg stvaralaštva, folklornog stvaralaštva Republike Srpske. Ova organizacija se manifestuje pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i mi kao domaćini imamo veliku čast da ugostimo oko 12 društava. 10 društava će se učestvovati u takmičarskom dijelu, a dva društva, KUD Romanijska Vrela iz Mokrog i KUD Dule Milosavić Žele, koji dolazi iz Čačka, nastupiće u revijalnom dijelu. Predsjednik Saveza amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske Hadži Momčilo Vesović kaže da Savez trenutno okuplja 24 društva. Tu su uglavnom najznačajnija društva Republike Srpske po svom kvalitetu i po prezentaciji kojoj prezentuju našu kulturu u svijetu i u regiji. Opština Pale je večeras domaćin druge smotre dječjeg folklornog stvaralaštva i ja moram da se zahvalim prije svega tehničkom organizatoru, kulturno-umjetničkom društvu Mladost Pale, naravno vlade, odnosno Ministarstvu prosvjete koji je također pokrovitelj i Savezu amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske. Žao nam je što je vrijeme, da kažemo, nije išlo u prilog pa nismo mogli da održimo defile onako kao što je bilo zamišljeno, ali evo, nadamo se da ćemo to večeras nadoknati u Kulturno-sportskom centru Peki. Organizator smotre je Savez amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske, generalni pokrovitelj Ministarstva prosvjete i kulture Srpske, a sponzor je opština Pale i grad Istočno Sarajevo. Nakon koncerta održanog u sportsko-poslovnom centru Peki učesnicima smotre i članovima žirija podijeljene su zahvalnice i najavljeno novo druženje naredne godine na trećoj smotri koja će biti održana u Brčkom. U istočnom Sarajevu sinoć je otvoren 19. međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta Lutfest 2018, ove godine pod nazivom Poetika lutkarskog izraza. U takmičarskom dijelu festivala učestvuje 10 pozorišta iz 6 zemalja. Proglašenje najboljih i dodjela nagrada predviđeno je za 18. maj, kada se festival zvanično zatvara. Povodom 15. maja Međunarodnog dana porodice, Osnovna škola Pale organizuje četvorodnevnu manifestaciju pod nazivom Zdrava porodica, uspješna zajednica. Manifestaciju čini niz aktivnosti učenika, nastavnika i roditelja sa ciljem što uspješnije saradnje škole i porodice. Otvaranje manifestacije planirano je za sutra, a tokom 4 dana organizovano je više radionica, izložbi dječjih radova, kolača i sokova, a tu su i žurke, javna tribina kao i donatorska večera planirana za četvrtak 17. maja u 20 časova u svečanoj sali Sara. Cjelokupan prihod sa donatorske večeri namijenjen je obnovi Osnovne škole Pale. U Njujorku je počela redovna sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija posvećena Kosovu i Metohiji, na kojoj Srbiju predstavlja ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dačić je rekao da je potrebno provesti sve što je dogovoreno između Beograda i Prištine bez dodatnih uslovljavanja. Na sjednici se raspravlja o izvještaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a za period od 17. januara do 15. aprila.
Generalni sekretar Svjetske organizacije Antonio Guterres u tromjesečnom izvještaju o Kosovu navodi da je zabrinut znakovima pogoršanja odnosa Beograda i Prištine, posebno nakon hapšenja direktora vladine kancelarije za Kosmet Marka Đurića. Predsjednik Skupštine Srbije Maja Gojković rekla je za RTS da je ubijeđena da će se suštinskim i posvećenim radom poslanika dokazati da bombardovanje Srbije i njenih građana osiromašenim uranijumom ima uticaj na porast malignih oboljenja. Imamo obavezu prema građanima da im nakon iscrpnog rada saopštimo istinu jer je to zločin bez presedana, a istinu o bombardovanju pokušat će da utvrdi Skupštinska komisija, istakla je Gojkovićeva. Najvažnije je što mi sad raspravljamo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, govorimo o potrebi formiranja ovakve komisije na parlamentarnom nivou. Komisije koja ima veoma zahtevan zadatak ispred sebe, a to je da istraži posljedice bombardovanja iz 1999. godine na zdravlje i životnu sredinu ljudi sa posebnim osvrtom na upotrebu projektila sa osiromašenim uranijumom. I nešto što nam zaista pomaže u ovom poslu je svakako izveštaj italijanskog parlamenta, dakle države jedne od članica NATO pakta koje su učestvovale u bombardovanju, koje su posle više godišnjeg istraživanja, ispitivanja u komisiji relevantnih činilaca, vojnika, vojnih lica, ispitivanje izveštaja, dokazali da su italijanski vojnici umirali i obolevali i oboljevaju od posljedica toga što su boravili na područjima na kojima je korišćeni projektili sa osiromašenim uranijom. Sjedinjene Američke Države danas su zvanično otvorile ambasadu u Izraelu koja je premještena iz Tel Aviva u Jerusalim, prenosi Reuters. Uoči otvaranja Palestinci su protestovali kod granične ograde Izraela sa pojasom Gaze. Tokom sukoba izraelske snage ubile su 41, a ranile najmanje 900 Palestinaca. Sa ovim brojem žrtava današnji dan ubraja se u najkrvaviji od početka razornog rata u pojasu Gaze između palestinskog pokreta Hamasa i Izraela 2014. godine, prenosi Reuters. Izraelske snage su prema navodima svjedoka ispalile i suzavac na demonstrante koji su se smjestili u šatorima kod granične ograde. Izraelska vojska je saopštila da je postavila nekoliko bezbjednosnih linija na granici u pojasu Gaze u slučaju da Palestinci uspiju da probiju ogradu. Slijedi još nekoliko vijesti iz svijeta. Najmanje 4 policajca i 6 civila ranjeno je u bombaškom napadu na sjedište policije u Surabaji, drugom najvećem gradu Indonezije. Samoubilački bombaški napad izvršili su članovi jedne petočlane porodice, među kojima je bilo i 8-godišnje dijete, saopšteno je iz policije Indonezije. Porodica je stigla na 2 motocikla i potom se raznijela na kontrolnom punktu ispred policijske stanice, rekao je na konferenciji za novinare šef policije. Dijete je preživjelo i trenutno se uporavlja. Napad je izvršen oko 9 časova po lokalnom vremenu, a još nisu poznati svi detalji. Juče je jedna islamistička porodica ubila 13 ljudi u samoubilačkim napadima na 3 crkve u Surabaji. Odgovornost za napade preuzela je organizacija Islamska država. Bijela kuća je osudila teroristički napad u Parizu i izrazila solidarnost sa francuskim narodom poslije napada nožem u kojem je francuski državljanin čečenskog porijekla ubio jednog muškarca. Tužno je vidjeti teroristički napad u Parizu. Mora se promijeniti način na koji razmišljamo o terorizmu, napisao je na Twitteru američki predsjednik Donald Trump. Napadač, 21-godišnji Hamzat Azimov, ubio je 29-godišnjeg muškarca i povrijedio još 4 osobe. On je tokom napada uzvikivao Allahu Ekber, a policija ga je potom ubila.
Oluje praćene snažnim vjetrom i obilnom kišom odnijele su na sjeveru Indije najmanje 40 života, saopštile su danas vlasti. Meteorolozi su objavili da je vjetar dostizao brzinu od 109 km na čas, obarao drveće, stubove za prenos elektroenergije i rušio kuće. Željeznički saobraćaj je u prekidu, a desetine letova preusmjerene su sa međunarodnog aerodroma u New Delhiju jer je oluja zahvatila grad i obavila ga prašinom i pijeskom. Vlasti u državi Uttar Pradesh saopštile su da je poginulo 38 lica, a još najmanje dvoje ljudi nastradalo je u New Delhiju, prenio je Associated Press. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Pravi ugao, u kojoj večeras od 20 časova gostuje pomoćnik direktora Srednjoškolskog centra Pale, Olivera Damjanović. Želimo vam ugodno veče. Naredne godine u vladi Srpske novo ministarstvo, najavio predsjednik Dodik. Zasjedalo koordinaciono tijelo za pitanje migracija u Bosni i Hercegovini. Iz vlade Srpske poručili, u Srpskoj nema uslova za zbrinjavanje migranata. Počela sanacija i rekonstrukcija Romanijske ulice na Palama. Opština Istočno Novo Sarajevo, za 17 preduzetnika podsticaj od 40.000 maraka. Načelnik opštine Pale potpisao ugovore o stipendiranju 70 studenata. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija danas o kosmetu. Otvorena američka ambasada u Jerusalimu, protesti Palestinaca, desetine mrtvih. Sutra promjenljivo oblačno, povremeno sa kišom.